U predstojećem 22. kolu BH Telekom Premier Lige Bosne i Hercegovine, fudbaleri Slobode na stadionu Tušanju gostit će respektabilnu ekipu Sarajeva, koja u posljednjih 8 kola nije upisala niti jedan jedini poraz, a u 5 susreta nije primila niti jedan jedini gol. U posljednjih 5 susreta Sloboda je 4 puta slavila, a jednom remizirala. Kako je istaknuto iz kluba sa Tušnja, i ovoga puta imaju razloga da budu optimistični, jer Sarajevo u Tuzlu ne dolazi u ulozi favorita. Plan, on je već skovan u mojoj glavi, naravno i na papirima, nekakve dvije varijante, možda i treća za Sarajevo, uvažavajući, kažem, sve što ima Sarajevo. Ja sada pričam o pojedinačnim igračima Sarajeva neću, ali njihovi rezultati ipak realno moraju biti za respekt, ali je dodatni motiv za nas da upravo mi budemo ti, evo Travnik im je prekinuo niz 12 pobjeda, ja se nadam da ćemo i mi prekinuti niz time što ćemo ih pobijediti, pa da imaju jedan poraz. Imam pravo na to i optimista sam. Šef stručnog štaba fudbalskog kluba Sloboda Vlado Jagodić na raspolaganju će imati sve igrače osim povrijeđenog Amera Ordagića i požutjelog Ismara Hajrlahovića. Ovo je utakmica samo za zdrave, samo za spremne. I onda je meni lakše da pravim određene izmjene u ekipi onakve kakve bude tok utakmice zahtijevalo. Dakle, da li ćemo pojačavati napad ili sredinu terena, nadam se da odbranu nećemo morati pojačavati. Tako da izuzev Ordagića i izuzev Ismara Hajrlahovića koji ima 3 kartona, svi ostali igrači, uključujući svu ovu djecu iz omladinskog pogona, svi su u kombinaciji za utakmicu. I Ismar Tandir, novi napadač sa Tušnja, optimističan je pred predstojeći susret i nada se pozitivnom rezultatu. Trenjamo ovo što je šef rekao, sve ok, nadamo se će biti dobar rezultat ovdje na stadionu. Utakmica između Slobode i Sarajeva na rasporedu je sutra u subotu 18. marta na stadionu Tušanj sa početkom u 15 sati. Nakon ovog susreta, fudbaleri Slobode dobit će 2 dana odsustva, nakon čega će uslijediti reprezentativna pauza koju će crveno-crne iskoristiti za tehničko-taktičko uigravanje za predstojeću Ligu 6 Bosne i Hercegovine, a u planu je i odigravanje 2 prijateljske utakmice sa ekipama Cibalije iz Vinkovaca i Gradinom iz Srebrenika.